Savetnik kancelarije ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog, Sergej Lešenko, demantovao je tvrdnje da je ministar odbrane Ukrajine predao zahtev za smenu glavnokomandujućeg oružanih snaga Ukrajine Valerija Zalužnog. Reč je o informacionom ratu partije Petra Porošenka protiv sopstvene države. Ništa osim laži nije izašlo iz usta Porošenkovog saradnika Vladimira Arijeva. Ovaj poslanik ne samo da laže, on namjerno manipuliše, napisao je Lešenko na Telegramu. Nešto ranije u medijima je izašla vest da je ukrajinski ministar odbrane Rustem Umerov podneo predlog za smenu glavnokomandujućeg oružanih snaga Ukrajine. Vest se brzo proširila zahvaljujući objavi poslanika Rade Vladimira Arijeva na društvenim mrežama, ali ova informacija nije zvanično potvrđena. Sam Arijev je kasnije obrisao svoju objavu i izjavio da je dobio suprotnu informaciju. U Ukrajini u posljednje vreme isplivava prljav veš ispod kojeg se nazire sukob vojnog i državnog vrha. Zapadni mediji uveliko i otvoreno pišu da se planira smena Zelenskog i da će na njegovo mesto doći niko drugi do Zalužnog.